Sunčano i toplo danas u Novom Sadu. Jutros je živa u termometru pokazivala 9 stepeni, tokom dana do 27. Duva povetarac sa jugoistoka brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen, 1018 milibara. I sutra u našem gradu vedro i toplo. Jutarnja temperatura iznosit će 9 stepeni, maksimalna dnevna 25. Duvaće jugoistočni povetarac brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen, 1019 milibara. Period sunčanog vremena nastavit će se i u narednih 5 dana na području Novog Sada. Jutarnje temperature kretaće se između 8. i 9. stepena, dok će maksimalne dnevne biti iznad proseka za ovo doba godine. Najniža dnevna temperatura u ovom periodu bit će izmerena u ponedeljak i utorak i iznosit će 22 stepena, a najtopliji dani bit će petak i subota sa 25 stepeni. Nastavlja se period sa povoljnim uticajem biometeoroloških prilika za većinu hroničnih bolesnika i osetljivih osoba. Izvestan oprez se savetuje astmatičarima u jutarnjim časovima.